Nedelja. Take a look at that view. It was here. Dok atraktivan i bogat američki bračni par uživa u lepotama Atine, niko i ne sluti koliko je njihov odnos komplikovan. I represent some very unhappy clients. Upoznaju mladog turističkog vodiča, posle čega situacija izmiče kontroli. I didn't do it for him. Napet i neočekivan thriller. Dva lica januara. Nedelja 20:05 RTV 1.